učenja kaže bio sam na njegovoj dakle hudbi. Možete misliti o kome se radi. I kaže tako je vješto barato jezikom i dokazima i govorio, obmanjivao svijet kada sam pomislio da je on šta? Maldrun. Onaj kojem je učinjeno nasilje. A ne zvani onaj koji čini nasilje i ubija muslimana. Tako je kaže vješto šta? Barato dokazima. Što kažu mastan jezik. Pravda se gore, dole, gore, dole, kada sam pomislio da je on jadnik mazlum, učinjen mu nasilje, ljudi ga biju u tuku, a nije on od onih, znači, koji ubija muslimani, nanosi nepravdu svake vrste. S druge strane, svaka, braćo moja draga, stranka i sekta u islamu. Kada poziva na ono na čemu se nalazi, sve to zasniva na čemu? Na Kur'anu i sunnetu. Haridžije, braćo moja draga, su najdosljedniji praktikanti kur'ansko-hadijskih tekstova. Tako da kažem u Tajmijevu minhađu sunne, najvjerodostojniji hadithi koji nam dolaze od bilo koje skupine jesu hadithi koje prenose ko? Haridžije. Zbog čega? Jer je poznata stvar da kod Haridžija je laž od kufra izvodi iz vjere. Ne smije se slagati. I nemoguće se da se dogodi da u nekom lancu prenosilaca kod Haridžija gdje su oni, postoji manuće, tedlis, ili postoji namjena laž i tako da. Nemoguće. Također murdžije, kada pozivaju na čemu se nalaze, braćo, potrebljavaju kuransko-hadijske tekstove. Rafidije, kada pozivaju na čemu se oni nalaze, uzmite knjige Rafidija, Šija, koji govore u suru, kažu naš medheb je sagrad na čemu? Na Kur'anu i sunnetu. Osnovne dvije stvari. Kod nas ima i treća koja zove al-iđma, iđma u sahabe. Kod njih iđma nema. Iđma u sahabe? Nema kod njih ima ashaba. Zbog čega? Zato što oni smatruju većinu ashaba da su šta? Tedu min di lahi. Postali odmetnici od Allaha i Đelešanu vjeruju. Ejna. Mu'tezile isto tako kada pozivaju ono na čemu se oni nalaze upotrebljavaju šta? Kur'ansko-hadijske tekstove. Qadarije. Također, kada pozivaju svoj medheb i kada dokazuju, to dokazuje sa kuransko-hadijskim tekstoma. I svaka firka i svaka grupacija islam je svoje temelje bazirala i ono u šta poziva na čemu se nalazi na Kur'anu i sunnetu. Stoga se nemojte čudit da kaže neko ovo što oni govori u šta pozivaju, kaže, govori ajetima i hadithima. Ne mre se kaže, pera od njih. Ovo ne mene se pera odbrit, to možda važi kod onoga koji nema dosta šarijatskog znanja dovoljno. Zato su islamski učenjaci govorili prepoznati novotariju mogu samo ko? Učenjaci. I odgovoriti na nju mogu isto tako samo ko? Učenjaci. Prepoznati krivi govor od onoga na čemu je istina može samo učenin sad. Ne može to prepoznati onaj koji ne ima znanja. Ja se sjećam, braćo, 96. godine i 7. kada smo ulazili u Allahu Đelešanu vjeru, što bi rekli mi, s ponosom, sa Hamasom, tim nekim i tako dalje, nešto malo pročitamo i mi smo govorili svi, od prvog do zadnje kaže, kad te neko upita, rečamo se, kaže na Kur'anu i sunnetu. Ovo što ja zastupam kaže, jeste Kur'an i sunnet. A mi daleko od Kur'ana i daleko od sunneta. Niti znamo Kur'an, niti znamo sunnet. Niti pamtimo nešto malo ajeta ili kratki sura smo znali, jel tako? Ne pravimo. Ne pitaju hadithu, ne pitaju arapskom jeziku, ne pitaju granama koje govore o ulumul Kur'an. Ili kur'anske znanosti.
gdje su islamski učenjaci, braćo, ostavili za sebe godine i godine da nešto potom napisali. Imam Sujuti je napisao svoje djelo Al-Itqan, koje govori samo o kuranskim znanostima, ono što je vezano za Kur'an. I kad otvoriš tamo, kad počneš čitati, kad ti govori tamo, ne samo o gramatici, o pravila koje važe, o sarfu, o svemu, goriš. Da vam ne spominjem što su islamski učenjaci uradili po pitanju hadijske nauke. A mi kažemo, mi smo, kaže, na Kur'anu i sunnetu. Mi smo, kaže, nosioci sunneta i džemaata. A Allah mi je svedok, možda smo najdalje bili od toga. Jer nije dovoljno fraza ukoliko se ne posjeduje znanje i ukoliko se to znanje ne bude ispravno shvatalo, a zatim praktično. Vidjet ćemo, inša Allahu ta'ala, u našim druženjima, šta je to menheđul haqqi, kako se kaže, ili ispravni put. Kako su islamski učenjaci razumijevali ovu vjeru? Kako su je razumijeli ashabi? Kako je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je protumačio i ostavio nama u emanet? Ali mi smo ono što nam ne paše stavili pod tepih, što kaže naš narod, a? A ono što nam paše isturili i to zastupam i to prednjačim. Pa krenimo bi idni Allahi ta'ala i večeras ćemo samo otvoriti matice vrata da pojasnimo da Allah subhanahu wa ta'ala je u svojoj knjizi ostavio ajete koji su jasne prirode. Ajeti koji se zovu muhkamat. Odnosno ajeti gdje ne može da insan kada ih čita da